U finalu je Tajkun od Kučukovića, očekujemo Džeka od Balegića. Možemo li... Ajmo Džeko, ajmo! Šta sam dole vidio? Miša i Stipo Bilandžija se ljubi! Tako je Miša, to su stari prijatelji! U kako je ovo dobro! Može li aplauz za ovo publiku da gradimo? Ne li ja ću da čujem! Ko će pobjediti, ko će biti šampion Grmeća 2022. godine, da li Tajkun, da li Džek, Tajkun, Kučukovića i Dajeta, Džek, u vlasništvu Denisa Balegića. Pa može li naši aplauz za ovo što gledamo?